Primač ženske odbojkaške reprezentacije Srbije Brankica Mihajlović rekla je da su fizičke pripreme na Palama bili iscrpljujući, ali da je upravo takav individualni i kolektivni rad neophodan kako bi se postigli dobri rezultati na predstojećem kvalifikacionom turniru za olimpijske igre i evropskom prvenstvu. Imalo smo sve ono što nam je potrebno za dobar rad, za dobar oporavak. Kao što se već spomenuo, i prošle godine su devojke bile čak nešto duže, ja nisam bila i osvojili smo tu svjetsku prvenstvo, tako da se iskreno nadam da smo i ove godine odradili taj dio pripreme na najbolji mogući način da možemo da se vratimo sa još jednom medaljom. Peki, kao što vidite, ima sve uslove za dobar rad, ne bi dolazili drugu godinu za redom, tako da sa te strane je sve super. Lijepo je biti opet na Palama i nadamo se da će nam Pale i ove godine donijeti sreću, rekla je korektor ženske odbojkaške reprezentacije Srbije Tijana Bošković. Istakla je da su pripreme prošle u najboljem redu i da se nada dobrim rezultatima na predstojeća dva turnira. Trudili smo se da ove dvije nedelje iskoristimo maksimalno. Svjesni smo da nas očekuju dva važna takmičenja u avgustu i eto, imamo još malo vremena da se spremimo i nadam se da ćemo maksimalno spremni dočekati ovo takmičenje. Ne želimo da pričamo o očekivanjima prerano. Ono što mogu da obećam je da ćemo dati sve od sebe kao i svaki put. Najbolje odbojkašice Srbije na Palama su boravile 14 dana, a pripreme za turnir interkontinentalnih kvalifikacija za olimpijske igre 2020. godine, koje će biti održane od 2. do 4. avgusta u Poljskoj, nastavit će u Beogradu.